Na lokalnom putu u mjestu Cerani na području opštine Derventa u saobraćajnoj nesreći sinoć je smrtno stradalo jedno maloljetno lice na motociklu inicijala ME nakon sudara sa automobilom. Maloljetnik je poginuo dan prije svog 18. rođendana. Iz policijske uprave Doboj navodi se da je lice zbog teških povreda preminulo na putu do dobojske bolnice. U ovoj saobraćajnoj nezgodi je učestvovalo lice inicijala MK sa područja opštine Derventa koje je upravljalo putničkim automobilom marke Passat u kojem se kao suvozač nalazilo lice inicijala VK i maloljetno lice sa područja opštine Derventa koje je upravljalo motociklom nepoznate marke. U ovoj nezgodi maloljetno lice je uslijed zadobijenih povreda preminulo na putu do dobojske bolnice, dok je lice inicijala MK zadobilo povrede i isto je zadržano u dobojskoj bolnici, a lice inicijala VK je zadobilo lakše tjelesne povrede. Dva lica na motorima nastradala su i na području policijske uprave Bijeljina u odvojenim nesrećama. Motociklista čiji su inicijali PB poginuo je uslijed slijetanja sa kolovoza u Bijeljini. Saobraćajna nesreća dogodila se sinoć u 21:15 časova na kružnom toku kod tržnog centra FIS. Motociklista iz Brčkog čiji su inicijali AR poginuo je u saobraćajnoj nesreći na magistralnom putu u Pelagićevu. U saobraćajnoj nesreći učestvovali su motociklista i traktor marke John Deere kojim je upravljalo lice iz Pelagićeva čiji su inicijali NP. Crni niz nastavljen je u Višegradu gdje je nastradao 31-godišnji muškarac na motociklu inicijala CP iz Višegrada nakon sudara sa automobilom. Juče je i u udesu kod Mrkonjić grada poginula jedna djevojka nakon slijetanja u provaliju na magistralnom putu u mjestu Gornja Pecka sa automobilom. Nakon ovih crnih brojki iz Automoto saveza Srpske po ko zna koji put apelovali su na vozače da poštuju saobraćajne propise. Svjedoci smo da na putevima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine ginu naši sugrađani i iz tog razloga još jednom podsjećamo koliko je važno poštovati saobraćajne propise i biti dobar učesnik u saobraćaju. Automoto savez poziva još jedanput, dakle prije svakog puta pozovite informativno dispečarski centar Automoto saveza 1285, upoznajte se stanje na putevima, budite dobar i odgovoran vozač jer samo na taj način mi možemo smanjiti broj saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom, odnosno sačuvati naše živote. Inače, u Republici Srpskoj od početka godine do prve polovine avgusta u saobraćaju je poginulo 56 osoba, od čega čak 14 u prvoj polovini avgusta, ali nažalost taj broj iz dana u dan raste, što svjedoče i posljednje saobraćajne nezgode.